Sve škole opštine Stara Pazova će kao i prošle godine biti domaćini nekog od đačkih takmičenja, a takmičenje iz srpskog jezika biće 19. marta u školi Rastko Nemanje Cveti Sava u Novoj Pazovi. Takmičenje iz književne olimpijade će biti u osnovnoj školi Simona Ranicki 5. marta, zatim takmičenje u stranim jezicima, znanju stranih jezika, poznavanje je održano već u osnovnoj školi Janko Čmelik, zatim takmičenje iz istorije će biti kao i svake godine u Golubincima, osnovne škole 23. oktobar, 6. marta. Geografija će biti, kao i do sada, u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki, 13. marta. Matematika se već tradicionalno održava u našoj školi, u osnovnoj školi Boško Palkovlić Pinki, i ono će održavati 27. februara. Prijavili su se učenici iz svih osnovnih škola opštine Stara Pazova i rekordan broj je učenika koji se prijavio ove godine, to je 180 učenika. Naša opština lokalna uprava je obezbedila, između ostalog i sutradan, praktično i piće i hranu za svakog učesnika. Opštinsko takmičenje iz biologije biće u Novim Banovcima 6. marta, iz fizike takođe u Novim Banovcima 13. marta, a takmičenje iz hemije je 5. marta u Starim Banovcima, 26. marta u Belegišu, biće takmičenje iz tehničkog i informatičkog obrazovanja. Svi predmeti nisu zastupljeni u svim takmičarskim nivoima. Šta znaš o saobraćaju, takmičenje će biti i ove godine održano u osnovnoj školi Boško Palković Pinki u aprilu mesecu. Iskustva iz do sada sprovedenih školskih takmičenja su dobra, kaže Predojević. Na opštinski nivo takmičenja plasirano je otprilike isti procenat učenika kao i prethodnih godina. S tim što da li je plasirano iz neke škole 3, 4 ili 5 učenika, to je samo razlika. Inače, iskustva su nam dobra, deca učestvuju u tome i svi nastavnici u svim našim školama postrekuju naše učenike da izađu na takmičenje, da vide gde su to u znanju, da znaju šta je to realno. Direktor ove škole je učesnicima preporučio da se ozbiljno spremaju za takmičenja.